Gradonačelnik Radomir Nikolić sa saradnicima primio je delegaciju Istarske županije koju je predvodio župan Walter Flego. Cilj posete predstavnika ove hrvatske regije je povezivanje Šumadije i Istre i uspostavljanje saradnje kroz institucionalna partnerstva. Danas se počinjemo ozbiljne razgovore sa predstavnicima Istarske županije. Mi ćemo sa njima napraviti ozbiljnu saradnju međuregionalnu vezanu za pre svega bazirano na njihovim iskustvima sa pretpristupnim fondovima Evropske unije. Oni su kao regija u Hrvatskoj najviše uspjeli da povuku novčanih sredstava iz fondova koji se tiču komunalne infrastrukture, industrijskih zona. Vjerujem da ćemo napraviti ozbiljnu saradnju za duži vremenski period. Početak komunikacije između Istre i Šumadije nastao je partnerstvom dve regionalne razvojne agencije na projektima koje finansira Evropska unija. Definitivno jedan od glavnih ciljeva je nastavak onih razgovora koje smo vodili u Briselu, kad su bili Open Days u Briselu, a to je da vidimo mogućnosti unapređenja suradnje, odnosno da pronađemo takve zajedničke projekte koje možemo napisati, aplicirati i vjerujem sutra i realizirati sredstvima EU-a. Osim toga, naravno da je cilj da se bolje upoznamo, da vidimo naše ostale, ja bih rekao, zajedničke stvari, slične stvari, da li je to poljoprivreda, da li je to ruralni razvoj, da li je to nešto treće, vidjet ćemo na temelju čega možemo sutra opet nastaviti suradnju. U toku ove trodnevne posete istarske delegacije očekuje se postavljanje okvira buduće saradnje, ali i definisanje konkretnih koraka kojima bi bila proširena regionalna saradnja u koju bi bili uključeni svi gradovi i opštine sa teritorije Istarske županije i Šumadije i Pomoravlja. U planu posete delegacije iz Istre nalazi se i Univerzitet, FAS kao i Goma Line.